Touchdown. Thank you.
Koji. Hvala.
Zebra. Thank you.
Thank you.
njega malo krene, ja nemam šta tražiti. I obrati. Mi smo profesionalci, mi se ne ljutimo i poštijemo i plješćemo jedan drugu. Thank you.
će dva ovako kova i dobre. Čovjek, pusti te. Oči, dobar je. Dobar, čovjek, hoću. Čovjek, pošao. Da. Tako je, bravo. Thank you.
Thank you.
Tako, dalje. Hvala.